10 godina nakon što su prvi put nastupili na smotri, park Bukovičke banje ispunila je muzička čarolija koju pravi Miško Plavi trio, tri izuzetna muzičara na harmonici Milivoje Petrović, Miško Plavi, jedan od najpoznatijih domaćih muzičara, svetski priznati klavijaturista Vasil Hadžimanov i za bubnjevima izuzetni Srđan Dunkić Džoni. Onoliko koliko rade zajedno ova tri izuzetna muzička karaktera, potvrdili su svoje jedinstveno mesto na domaćoj muzičkoj sceni uzbudljivim i uvek svežim nastupima. Milivoje Petrović, Miško Plavi je multiinstrumentalista koji se pojavio na novo talasnoj sceni početkom 80-ih godina kao gitarista, basista i klavijaturista, sarađujući sa bendovima kao što su Piloti, Ekaterina Velika i drugi. Poslednjih godina njegova preokupacija je harmonika, a sa ovim instrumentom je izgradio značajnu svetsku karijeru. Od 2000. godine izvodi program Music Around the World, sa kojim je održao više od 200 koncerata u Japanu, gde je objavio i album Istok ljubi zapad. Autor je muzike za nekoliko srpskih, francuskih i američkih filmova. Vasil Hadžimanov, poznat kao predvodnik VH benda, školovao se na čuvenom Berkle koleđu, najprestižnijoj muzičkoj akademiji na svetu. Spisak muzičkih zvezda sa kojima je sarađivao i koncertnih sala gde je nastupao je veliki, dok je Srđan Dunkić Džoni jedan od najtraženijih studijskih muzičara u regionu. Karijeru je počeo kao 12-godišnjak, takođe je bivši član VH benda, a nastupao je i snimao sa mnogim poznatim muzičkim grupama, Batom Kovačom, K2, Zanom, Dragoljubom Đuričićem i tako dalje. U svojoj bogatoj muzičkoj biografiji može se pohvaliti nastupima sa čuvenim Cozy Powellom na njegovoj evropskoj turneji. Njihovu muziku kritičari opisuju kao savremenu i umetnički inteligentnu sintezu tradicionalne srpske muzike i modernog džeza i fuzije.